Hvaljak, iz ovoga. Moram njemu pomagati. Što barem? Jedino tu sam sobacirao malo. Ona, pa šta si ti ljubavi? Ona, sad ti. E, sad si ljubav slavio. Jeste li malo što? Ne, evo, imaš što dovoljim. Sutra ne radiš, nema mi ko to opravio. To je ti bolj. Ovaj je ti bolj. Ovaj niko nije pio cijelo vrijeme. Ovo je tvoj. Evo, zove. Mogu da se neko uzigati drugo? Mogu da se neko uzigati drugo?